Srbija je i dalje pod restrikcijama za putovanje u zemlje Evropske unije zbog koronavirusa. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon je rekao da su super prenosioci virusa korona srednjoškolci i studenti. Predrag Kon je izjavio da je od marta do juna bilo 3 puta više smrtnih slučajeva nego što je sistem prikupio i što je prijavljeno. Azerbejdžan preti da će gađati nuklearnu elektranu Mekamor koja proizvodi 40% energije Jermenije. Tokom debati između Donalda Trumpa i Joe Bidena, Biden je Trumpa nazvao klonom, rasistom i Putinovim pionirom. Turski sajt je na svom Twitter nalogu objavio fotografiju Miloša Bikovića sa tekstom da je srpski plaćenik u Jermeniji. Novak Đoković je savladao Šveđanina Mikaela Imera sa 6-0, 6-2, 6-3 na turniru Roland Garros u Parizu. U Sremskoj Mitrovici je 39-godišnji muškarac obio 3 kase u servisu za automobile iz kojih je ukrao novac.